Dobrodošli natrag, poštovani gledalci. Nastavljamo razgovor s našim gostom. Gospodine Višća, prethodno smo spomenuli dakle, predsjedničke izbore u Sjedinjenim američkim državama. Kakve će refleksije biti za rat u Ukrajini? A spomenut ćemo svakako i rat u Gazi. Pa, zavisi od toga ko će pobijediti, ali mislim da bez obzira ko pobijedi, spoljna politika Sjedinjenih američkih država se neće bitno promijeniti. Možda će htjeti novi predsjednik ili nova predsjednica da demonstrira svoju odlučnost u prekidanju toga sukoba i iznalaženju rješenja koje je najpovoljnije i za Zapad i za Ukrajinu. Da, spominjalo se ukoliko Donald Trump ponovo dođe na mjesto predsjednika SAD-a, kako će on okončati rat? Pa ja ne znam koje je sve ratove to on okončio u onom prethodnom sistemu, ali znam da je prigovarao Bidenu kako je pobjegao iz Afganistana, a Biden je povukao vojsku po odluci koju je prije toga baš on donio da neće dalje da se ratuje poslije 20 godina u Afganistanu. Tako da i ovo neće nešto posebno zavisiti. Ono što jeste, može biti zabrinjavajuće, to je eventualno produžavanje rata duže od neke 4 godine, što bi bilo normalno da se nekako rat završi kompletan, bez obzira sa kojim ishodom, a ja pretpostavljam sa ishodom da se Ukrajini vrati njen suverenitet i integritet, barem na teritoriji koju je imala prije 2022. godine, ako ne i teritorija Krima od prije 2014. godine. Mislim da bi se tako moglo završiti. Svako dalje produžavanje ide se u rat koji traje 10 ili 15 godina, a koji na kraju izgube jedni i drugi. Ništa nije Afganistan dobio time što je pobijedio, niti je Amerika ili Zapad dobio time što je povukao se i ratovao toliko. Tako da ne vjerujem ja da će se nešto posebno promijeniti. To promijenit će se odnos prema saveznicima koji ulažu u odbranu euroatlantskog prostora više ili manje. Znači, prema onima koji ne ulažu dovoljno, sasvim sigurno imat će se neke rigoroznije, da kažem, rigidniji odnos prema njima, a za one koji su spremni da ulaže, a već više od 23 saveznika ulažu više od dogovorenih 2%, što znači da neće imati koga da šamara i da kaže, evo vi nemate, ne dajete dovoljno para. Zato tim prije što su mnogi odlučili da se naoružaju u narednih nekoliko godina. A ako spomenemo i rat u Gazi i utjecaj američkih izbora na to? Rat u Gazi i pokušava se zaustaviti. Ja mislim da je Blinken bio 12 puta do sada od kako je počeo rat. Znači ovih nešto 320-330 tak dana, da je bio 12 puta pokušavajući da ubijedi da se taj rat prekine, bez obzira što je Amerika zvanično rekla da ona podržava, oni znaju da njima taj rat šteti i da u tom smislu bi bilo dobro da se postigne sporazum o prekidu vatre, pa i kasnije vjerovatno sporazum o egzistiranju dvije države. Vratimo se ponovo kratko na Rusiju i vojnu pomoć. Evo, Švedska je najavila novi paket vojne pomoći Ukrajini od 402 miliona eura, a vojna podrška Evropske unije Ukrajini sada premašuje 43 milijarde eura. Vjerujete li da će se nastaviti ova podrška, odnosno što bi za Ukrajinu značio prekid ovako jake vojne podrške? Pa ja mislim da je Evropa svjesna da bilo kakav prekid podrške Ukrajini podrazumijeva da će se desiti rat između Evrope i Rusije i u tom smislu Evropa će učiniti sve da se ne desi taj rat, pa na taj način jedini za sada način na koji mogu pomoći jeste da razmjenjuju dobro informacije, sve koje imaju, bilo satelitske ili ne znam nija već kakve, o neprijateljskim snagama i s druge strane da im šalju što adekvatniju opremu bez limita koje su u početku stavljali. Ne može se upotrebljavati preko teritorije, ne može duže od 200 km, ne može duže od 100 km, ne može duže. Mislim da sada su svjesni svi da ti limiti trebaju da se ukinu. Naravno, nije zgodno ako se avion F-16 obori iznad
ruske teritorije, pa se onda desi da Rusi mogu da neke stvari, onaj što bi se reklo, kopiraju, pogledaju, sagledaju i prednosti imane i softvere i sve ostalo što ima, ali uz dobro uvježbanost oficirskog kadra, odnosno pilotskog kadra i onih koji upravljaju sredstvima protivzračne odbrane, sasvim sigurno da se može pomoći Ukrajini još bolje, još odgovornije i na kraju krajeva još boljim organizovanjem unutar Evrope. Evropa je imala problem, je njihova namjenska industrija je bila iscjepkana maksimalno. Sada je Evropska unija preduzela puno mjera u pravcu toga da integralno rade i zajedno jedni sa drugima, jer vi hoćete da pošaljete helikopter, tenkove Leopard ona iz Njemačke ili iz neke druge zemlje koja je kupila od Njemačke te, ali za njih vam trebaju granate iz Švicarske koja je politički neutralna, pa i ona mora donijeti nekakvu odluku da ona bude saglasna da i municija ide, džaba šaljete tenkove ako ne ide municija. Tako da Evropa, ja mislim, preduzela dosta toga. NATO je na svojoj konferenciji, na posljednjoj samitu preduzeo dosta toga i mislim da to ide u pravcu pripreme Ukrajine za ozbiljnije napadne, odnosno odbrambene operacije koje bi išle ka tome, ka oslobađanju dijela teritorije koja pripada Ukrajini, a ne samo osvajanju nekoj ruske teritorije. Da. U nastavku ćemo domaćim aktuelnostima. Spomenimo slučaj Zorana Galića koji je i dalje u bjekstvu, a ostaje zamjenik direktora SIPE. Koliko je problematičan ovaj slučaj i kakve sve posljedice to može imati? Pa, on najbolje pokazuje, kako bi susjedi rekli, zorno pokazuje koliko je u Bosni i Hercegovini onima koji su za separatističku politiku ili sa politiku udruženog zločinačkog poduhvata važno da one sposobe državne institucije, pa jedna od njih je granična policija. Miješanje šefa granične policije u takve poslove, a on je u te poslove bio umješan kad je bio šef granične policije, njegovo miješanje, uvođenje u te poslove je najbolji pokušaj da se kompromituje ta institucija. I to je institucija koja Bosni i Hercegovini garantuje, da kažemo, puno laganiji ulazak čak i u Schengen režim i ulazak u Evropsku uniju, da ako funkcioniše na najbolje mogući način. Ali ako znamo da je ta granična policija naprijed napadnuta sa činjenicom da im fali barem 1000 ljudi, to ukazuju i naši susjedi da su svjesni toga da nam fali, i juče ili prekuće izjavio ministar unutrašnjih poslova Hrvatske da zna da sarađuje sa BiH, ali Bosni i Hercegovini fali ljudi. Ako znamo da su napadnute iz nekih razloga i oružane snage Bosne i Hercegovine, Ustavni sud Bosne i Hercegovine i neke druge institucije, baš institucije Bosne i Hercegovine, onda nije čudo ni da u ovome se učestvuje na tako prizeman način da za nekoga za kim ima Interpolova potjernica, jednostavno on može slobodno da se kreće. Ja ne bi se začudio ni da on pod nekim drugim imenom, prezimenom i dokumentima ulazi i u Bosnu i Hercegovinu i obavlja svoj dio posla što treba. S druge strane, treba prihvatiti činjenicu da on, njegov advokat daje dokumenta koja govori da on jeste bolestan, ali bez obzira ako je bolestan, mislim da treba preduzeti odgovarajuće mjere da institucija kojom on rukovodi funkcioniše na najbolje moguće način. Kako je moguće uopće da nadležne institucije, dakle oni koji su dužni riješiti ovo pitanje, da ne djeluju po tome? Pa što će djelovati ako znaju da su većina onih koji bi trebali djelovati iz političkih razloga postavljeni na to i nisu profesionalni u izvršavanju svog posla, nego izvršavaju političke naloge političkih partija kojima je to u interesu da ne funkcionišu institucije. Tako da je to kod nas moguće, jer kod nas je sve političko pitanje. Boja uniforme je političko pitanje. Boja, ne znam nija čega, sve bude političko pitanje. Čak političko pitanje je registarska oznaka u vojsci, da li je A, B, C, jer eto, C nije zajedničko slovo latinici i ćirilici, pa onda ne može da se koristi, odnosno
ipak se može koristiti jer se upotrebljavala, da kažem, međunarodna abeceda, pa može se ABC da koristi. Odabirom ponuđenih opcija pogledajte nastavak ove priče ili odaberite novi video.